Bošnjačko nacionalno vijeće vas poziva na svečanosti povodom obilježavanja 11. maja Dana Bošnjačke nacionalne zastave. U 18.30 prijem u glavnom uredu vijeća. 19:30 podizanje zastave na jarbol ispred glavnog ureda vijeća. Smotre i defile učesnika 8. smotre bošnjačkih narodnih igara Zboni 2013. U 20:00 koncert učesnika Zboni 2013. Koncertna dvorana Kulturnog centra Novi Pazar. Dođite da zajedno proslavimo nacionalni blagdan Bošnjaka, 11. maj, Dan Bošnjačke nacionalne zastave.